Zahvaljujući uspešnoj saradnji studija Bela kutija iz Hong Konga i galerije Čedomir Krstić u junu i krajem jula biće realizovane dve izložbe autora iz Kine, kao deo programa Pojas i put. Prva će se Piroćancima nakon tri decenije od prvog izlaganja ponovo predstaviti Jo In Fan, akademska slikarka, 18. juna od 18 sati. Njeni crteži i akvareli biće objedinjeni pod naslov Gradovi podsjećaju. Osim izložbe autorka iz Kine, koja je ovo 11. samostalna izložba u Srbiji, održat će i radionicu drevnog slikarstva daleke zemlje. U toku trajanja izložbe Jo In Fan sama Jo održati radionicu sa slikarima i umetnicima grada. Svi zainteresovani, znači, mogu 6. jula doći u galeriju, kada će ona pokazati u stvari to tradicionalno slikarstvo, s obzirom da ona isključivo potencira to tradicionalno stvaralaštvo kinesko slikarstvo, koje sadrži 4 elementa, a to je, dakle, poezija, slikarstvo, kaligrafija i graviranje pečata. Udruženje Vajara, Makaoa, na putovanje preko granica povešće 30. jula preko veštih ruku i kreativnih vajarskih dela naslednike čuvene grnčarske škole Pirota. Susret dve tradicije, dva naroda i umetnosti. To je vrlo zanimljiva izložba s obzirom da se oni bave keramikom. Imaćemo prilike da napravimo neku komparaciju, pošto je Pirot poznat po grad po grnčari i ćilimarstvu i tako dalje. To je njihovo tradicionalno stvaralaštvo i moći ćemo da napravimo jednu komparaciju. U pitanju su 14 vajara. Oni će doći 30. tada je otvaranje. Imat ćemo prilike da vidimo sve njih, jer oni i sada na otvaranju izložbe Jo In Fan dolaze u nekoj grupi od 20-ak njih koji će prisustvovati. Ovim likovnim događajima pridružit će se i muzičari iz Hong Konga sa njihove muzičke akademije, sopran pevačica i svirač na cimbalu, koji izvode tradicionalnu muziku. Mali koncert održat će u galeriji, a pravo uživanje uz note daleke Kine bit će na trgu za sve ljubitelje umetnosti u Pirotu.